Obaveštavamo građane, preduzetnike i pravna lica da će odeljenje lokalne poreske administracije raditi od 8 do 12 sati 22. i 29. decembra u subotu, tako da poreski obveznici koji nisu izmirili svoje obaveze to mogu da urade u tom periodu. Poreski obveznici koji su izmirili svoje obaveze, a žele da provere stanje, imaju priliku da dobiju informaciju o izmirenim obavezama.